Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. U srednjoškolskom centru Milutin Milanković u Milićima organizovana je manifestacija Dani Milutina Milankovića kojom centar obilježava datum rođenja ovog naučnika po kojem nosi ime. Učenici i profesori su upriličili prigodan recitatorsko-muzički program, a dodijeljene su i zahvalnice ustanovama, preduzećima, profesorima, učenicima i lokalnim radiostanicama. Koordinator priredbe, profesorica srpskog jezika i književnosti Ankica Žugić, kaže da se manifestacija održava osmi put. Čast nam je velika i zadovoljstvo što jedina škola u Republici Srpskoj koja nosi ime Milutina Milankovića je upravo naša škola i svake godine se organizuju dani Milutina Milankovića gdje učenici izvode program, sportska takmičenja i sve ono što je zanimljivo za tu školsku godinu. Ove godine smo se baš s radošću pripremali jer odavno i nismo imali program neki zbog korone i zbog situacije koja je bila ranije, tako da smo zadovoljni i srećni da je krenulo sa manifestacijama. Zadovoljni smo i zbog toga što imamo šta da pokažemo, jer ove godine naši učenici su zaista osvojili veliki broj nagrada, priznanja, pohvala, zahvalnica, tako da je sve pripremljeno onako kako treba. Program manifestacije počeo je himnom Moja Republika u izvedbi školskog hora. Milan Vuković, profesor pravoslavne vjeronauke i vođa hora, kaže da hor broji 15 članova i nedavno je osnovan. Jer usled složenih epidemioloških uslova postojala je zabrana održavanja hora, tako da su djeca imala vrlo kratak period da se pripreme, međutim, zaista su to uradile na jedan visok način, što se pokazalo i ovim našim izvođenjem himne Moja Republika, kojom smo otvorili manifestaciju i ovo nam je prvi put da imamo hor naše škole na danima Milutina Milankovića. Školski hor je još izveo kompozicije Mi smo djeca neba i Crven cvete, a samostalni muzički nastup imali su učenici Olja Babić i Sergej Kaldesić. Zdravo, ja sam Sergej Kaldesić. Svirao sam na današnjoj manifestaciji u našoj školi. Izveo sam performans Havana od izvođačice Camila Cabello i zadovoljan sam svojim nastupom i jedva čekam sljedeću godinu. Članovi recitatorske sekcije govorili su stihove posvećene Milutinu Milankoviću i podsjetili na klimatske promjene koje je proučavao Milanković. Ja sam Zoran Mišić, učenik drugog razreda i danas sam u grupi sa još dvoje svojih drugara čitao o tome kako nas klima očekuje u budućnost na osnovu osunčavanja koje je proučio Milutin Milanković. Sa mnom su još učestvovali Aleksandar Nikolić i Jovan Ostojić. Ja sam Ivana Durmić, učenica srednjoškolskog centra Milutin Milanković, pohađam drugi razred ove škole. Na ovoj manifestaciji učestvovat ću svojom pjesmom koja zove Milutin Milanković i posvetiću je upravo njemu. Pa u ovoj pjesmi pisala sam čitav život Milutina Milankovića, neke njegove nagrade koje on osvojio i čitav njegov značaj za čitavo naše društvo i zaista mislim da je jedan od najvećih naučnika i čast mi što sam imala priliku da pišem pjesmu o njemu. Načelnik opštine Milići Marko Savić, koji je prisustvovao manifestaciji, kaže da je dobro što škola podsjeća na lik i djelo Milutina Milankovića, srpskog naučnika koji je živio i stvarao u Srbiji. Dodaje da se iz lokalnog budžeta za srednjoškolsko obrazovanje po raznim osnovama izdvaja negdje oko 480.000 maraka na godišnjem nivou. To jeste za nas značajno opterećenje. Mi ćemo sad na ovoj narednoj sjednici skupštine opštine ponovo razmatrati neke stvari, obzirom da neki troškovi vezano za prevoz nevjerovatno rastu. Mi negdje na godišnjem nivou, s obzirom da finansiramo besplatno prevoz svih đaka i svih ovih dijelova, izvajamo negdje oko 240.000 maraka po osnovu ovog davanja i sad s obzirom da imamo i da kažem poskupljenje cijena prevoza, jer vidimo zbog ove situacije cijene goriva rastu, vidjet ćemo da li mi koliko možemo ispratiti ovu ili ćemo morati tu odluku u nekoj mjeri korigovati, ali svakako to će biti tema za neku od narednih sjednica. Pored ovog davanja, naravno, tu je i grant
prema samom srednjoškolskom centru za neke njihove tehničke stvari, a i naravno imamo negdje oko 130.000 maraka godišnje za učeničke stipendije. To jeste malo veliki zahvat i vjerojatno ćemo morati vidjeti da u nekoj perspektivi malo smanjimo broj tih učeničkih stipendija, jer smo napravili neku analizu vezano za zapošljavanje te djece ovdje i vidimo da u suštini nemamo taj neki efekat koji prati, pa ćemo na neki način vidjeti da se na pametniji način ulažu sredstva, ali svakako naša podrška kao lokalne zajednice samom radu srednjoškolskog centra i obrazovanju na području opštine Milići uopšte neće biti upitna i neće izostati. Direktorica Miličkog srednjoškolskog centra Bojana Durmić-Simić kaže da će aktivnosti u okviru manifestacije Dani Milutina Milankovića trajati do 31. maja, a danas je na programu Matursko veče. Maturanti dolaze u srednjoškolski centar u 17.30 i onda defile ide od srednjoškolskog centra do motela Milići gdje počinje svečanost. A povodom organizovanja manifestacije Dan Milutina Milankovića, srednjoškolski centar ove godine je uručio zahvalnicu opštini Milići, kompaniji Boksit, komunalno Milići i šumskom gazdinstvu Milići. Kao i radiju Mečik i radiju Birač, bez kojih ne bi mogli svoju medijsku promociju da ostvarimo. Također, nagrađeno je i 5 profesora i 29 učenika koji su pored zahvalnica dobili i knjige. Manifestacija je predviđena da traje do 31. maja. Završit ćemo je sa poetskom večer koju organizuju učenici naše škole. Matursko veče u motelu u Milićima proslavit će 69 maturanata od 73. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.